Centar za socijalni rad je prošle godine u potpunosti realizovao finansijski plan. Po tome se 2022. u ovoj ustanovi razlikuje od prethodnih godina. Mogu da kažem da ono što je bilo predviđeno finansijskim planom za prošlu godinu, da je centar 100% izvršio budžet, odnosno da je izvršenje budžeta bilo 100%. Do sada smo uvek imali nešto manje izvršenje, ali evo, prošle godine imali smo jako veliku podršku opštine i uspeli smo da realizujemo sve ono što smo zamislili. Na teritoriji opštine Vrnjačka Banja broj korisnika stalne socijalne pomoći kreće se od 150 do 200. Njima su prošle godine podeljeni paketi namirnice i higijenskih sredstava. Na početku školske godine, u saradnji sa opštinom, za decu stalnih korisnika obezbeđeno je 100 kompleta školskog pribora, a na kraju kalendarske godine i 200 novogodišnjih paketića. Za ovu grejnu sezonu, umesto novca, 150 porodica je kao pomoć dobilo po prostorni metar bukovih drva. Prošle godine centar je isplatio znatno više izuzetnih pomoći nego ranije. Zavisno od razloga za finansijsku podršku, iznosi su se kretali od 45 do 100 hiljada dinara. Moram da istaknem da je Centar za socijalni rad u toku prošle godine podelio 22 izuzetne novčane pomoći. To su pomoći koje se daju za lečenje i to teških oboljenja, za poboljšanje uslova stanovanja, za požare. Eto, tako neke ekscesne, da kažem, situacije gde je nekoj porodici potrebna hitna pomoć. Ali je ta pomoć značajnija u odnosu na jednokratne pomoći. Ova godina će za Centar za socijalni rad biti finansijski povoljnija, jer je u budžetu opštine Vrnjačka Banja predviđen znatno veći iznos za socijalna davanja nego prethodnih godina. Znači, pretprošle 2021. godine budžet za jednokratne pomoći, uopšte za pomoć, je bio 7 miliona, prošle godine 10, a ove godine 15,5 miliona. Uskoro će biti završeni prošle godine pokrenuti projekat socijalnog zbrinjavanja i inkluzije ugroženih kategorija domicilnog stanovništva. Za njih je u Dubokom Potoku izgrađeno 20 stanova. I određeno je već ko će biti korisnici u tim stanovima, tako da ove godine, čak ja mislim februar-mart mesec, da se očekuje useljenje u te stanove. Zaista mislim da je ovo jedan veliki poduhvat i jedna velika podrška našem socijalno ugroženom stanovništvu. Jedan od stanova u Dubokom Potoku koristit će Centar za socijalni rad za program Stanovanje uz podršku za mlade. Odnosi se na osobe koje zbog punoletstva izlaze iz sistema socijalne zaštite i hraniteljskih porodica, a nemaju obezbeđen posao ni smeštaj. Centar i opština će im, sem krova nad glavom, obezbediti neophodnu pomoć i obuku za samostalni život.